U okviru akcije Partije ujedinjenih penzionera Srbije, Jaka porodica, jaka država, članovi opštinskog odbora PUPS-a u Svrljigu danas u drugog dana Uskrsa u prazničnom raspoloženju delili uskršnja jaja prolaznicima. Uskršnjim jajima najviše su se obradovala deca koja su se igrala u Svrljiškom parku, a dobili su ih i svi prolaznici i članovi partije. Bake i deke iz PUPS-a govorile su mališanima i o svom detinjstvu i o vremenu kada su oni kao deca slavili praznike. Uskršnja akcija PUPS-a je istovremeno održana u Nišavskom, Pirotskom i Topličkom okrugu.